dok Hrvatske i Srpske nacionalne stranke glasno pozivaju na zatvaranje OHR-a, završeno je dvodnevno zasjedanje Vijeća za implementaciju mira, na kojem su podsjetili da država još uvijek nije ispunila uslove za zatvaranje ureda visokog predstavnika. Također su lidere pozvali na dijalog i prekid retorike koja otežava pomirenje. Naravno, sa komunikeom PIK-a opet nije saglasna Ruska federacija. U nastavku donosimo dijelove saopćenja nakon zasjedanja. Entiteti nemaju pravo na odcjepljenje od Bosne i Hercegovine i oni pravno postoje samo na osnovu Ustava Bosne i Hercegovine. Upravni odbor je još jednom potvrdio svoju punu podršku visokom predstavniku i podvukao da međunarodna zajednica i dalje zadržava potrebne instrumente za osiguranje provedbe općeg okvirnog sporazuma za mir. Puna implementacija programa 5+2 je i dalje uslov za zatvaranje ureda visokog predstavnika. Upravni odbor je pohvalio usvajanje amandmana u julu ove godine, kojima je omogućeno održavanje izbora u Mostaru. U pogledu lokalnih izbora općenito, podsjećamo da se slabosti koje posebno omogućavaju manipulaciju registracijom birača izvan zemlje moraju hitno razmotriti i riješiti, a navodi o prevarama moraju se istražiti. Upravni odbor PIK-a pozvao je političke lidere da ispune obećanje i javno odaju počast svim žrtvama rata i jednom zauvijek prekinu retoriku koja bi osujetila napore na pomirenju, uključujući veličanje rata, ratnih zločinaca, poricanje genocida i historijski revizionizam. Upravni odbor PIK-a pozvao je BiH vlasti da odlučno krenu ka reformama koje se odnose na vladavinu prava i borbu protiv korupcije, koji su ključni dio procesa pristupanja Evropskoj uniji. PIK je primio k znanju odluku članova VSTV-a da se očituju povodom nedavnih dešavanja i podstiče ih da poduzmu odgovarajuće korake kojim će se povratiti povjerenje u tu instituciju. Upravni odbor PIK-a pozvao vlasti, odnosno političke i institucionalne lidere Bosne i Hercegovine, da se bez daljnjeg odlaganja pozabave sljedećim prioritetima: usvojiti i provesti akcioni plan za 14 ključnih prioriteta iz mišljenja Evropske unije, poboljšati koordinaciju i saradnju između svih nivoa vlasti na suzbijanju pandemije COVID-19 i ublažavanju njenih socioekonomskih posljedica, postići sporazum o izbornoj reformi kojim će se uzeti u obzir odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, te odluka iz predmeta Sejdić-Finci i srodne odluke Evropskog suda za ljudska prava, koje još uvijek nisu provedene, neke i više od 10 godina. U procesu izborne reforme suzdržati se od poduzimanja zakonodavnih ili političkih koraka koji bi otežali provođenje presuda Evropskog suda, poduzeti konkretne korake počevši od najviših političkih nivoa ka pomirenju u Bosni i Hercegovini, uključujući i zajedničke komemoracije, imenovati novu vladu federacije, kao i vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona i kantona 10, koje još uvijek nisu imenovane, dok umjesto njih i dalje rade vlade iz prethodnih mandata, osigurati efikasnu saradnju između svih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini i osigurati dovoljne resurse za upravljanje migracijama i sigurnosti granica kao isključivom nadležnošću države. U skladu sa međunarodnim pravom, moraju se ukinuti restriktivne mjere koje proizvoljno ograničavaju kretanje migranata.